mislim prošli puta, ako se sjećate, govorili o takozvanim putima s kojim se iznjedrava dokaz u šerijatu. Izvlači, odakle se izvlači dokaz u šerijatskim meselama. U vjerskim pitanjima, kako u ahidu, tako u fiqhu i ostalim stvarima, znači u pitanju halala i harama itd. I mi smo spomenuli, ako se sjećate, da se radi o tri osnovna načela, to je Kur'an, to je sunnet i to je izma. I rekli smo da se radi u četvrtom kijasu, oko koje postoji razilaženje, mi ćemo govoriti između ostalog možda na kraju danas oko toga kijasa. Taj. A rekli smo također da su se svi islamski učenjaci ujedinili, da opet se sve vodi oko dvije osnove, a to je oko Kur'ana i to je oko sunneta. Dobro, danas ću mi sada nastaviti bismillahi ta'ala na tu tematiku. Braćo draga, mi smo rekli da kod nas ovdje nema braće praznog govora. I niti ima versova koji neće insan nikog korist naći. Trudimo se da insan kad dođe ovdje, da nešto nauči. Da nešto makar zapamti da se okoristi. Makar jedan citat ili jedan govor koji budemo navoditi. Da se vrati kuć, da se koristi oko toga, pa ako da se vrati na versove nakon toga, dobro. Dobro. Ispred nas je Risala, jedno djelo koje zove Risala, napisao imam Šafej. Imam Šafej, ko zna kad umro? Da li zna neko kad je umro imam Šafej? 254. godine po Hidžri. I on je prvi koji je napisao djelo u usulu fiqhu. Temelji znači fiqha, što bi rekli, na čemu se bazira fiqh, on ga je napisao. I zove se, dao mu ime, Ar-Risala. Na njega je dao, onaj, što bi rekli, opaske, Ahmed Šakir. Čuveni muhaddis, Egipta, umro 1957. godine, znači u prošlom stoljeću. Važi za čuvenoga, onaj muhaddisa, islamskog učenjaka u hadijskoj nauci, a također i za jezičara i pravnika i također. I živio u vremenu kada su komunisti i socijalisti u Egiptu i arapskim zemljama gasili šerijat. I gasili šerijatske mahkeme, što kaže, ili onaj sudove. Šerijatske sudove kad su gasili. I on je živio u tom vremenu. I on je se najviše od islamskih učenjaka u tom vremenu odupirao i govorio i pisao. Napisao je, između ostaloga, poznato svoje djelo, zove se Kelimetul Haqqi, ili riječ istine, koje je bogato, nije plaho debelo, ali je jako bogato. Između ostaloga je poznate svoje opaske dao na tefsiru od Ibn Kathira, on ga je skratio, između ostaloga, i tamo je poznate svoje opaske dao po pitanju onih koji sude mimo Allaha Đelešanu zakona. I on je dao vrijedne, znači opaske i na ovo djelo. Nas zanima citat imama Šafije kada on ovdje sada citira, jedan pogled kaže, niko kaže nema prava da u pitanju halala i harama kaže illa min jihati al-ilm, osim kaže da posjeduje znanje. Niko nema pravo da po pitanju halala ili harama kaže išta osim da posjeduje o tome znanje. Wa jihati al-ilm al-qadaru fi al-kitabi wa sunnati wa al-ijma'u wal qiyasu. A kaže znanje jeste, kaže, ono što insan posjedio od Allahove knjige, odnosno Allahova knjiga, sunnet Allahova poslanika sallallahu alaihi wa sallam, el ijma'a, ili jedinstveni stav ashaba, kao što smo pojasnili, ovo je najispravnije, ili učenjaka u ovom vremenu, mada je ispravnije reći ashaba, pojasnimo u našim naknadnim versovima, i kaže el qiyasu, i analogija, po ovom pitanju. Mi ćemo analogiju ili qiyasu, može se dotaknuti večeras bitne na hitanu. Ovo su svi islamski učenjaci u stvari prihvatili, i ovo nema sumnje. Mi ćemo pokušati sad samo da navedemo dokaze neke po ovom pitanju. Prošli puta, ako se sjećate, naveli smo samo dio ajeta gdje kaže Allah dželešan i tebi ma unzile ilejkum wa rabbikum. Smijenite ono što vam se objavio od vašega gospodara. Vodate tebi min dunihi evlija i ne možete, kaže, mimo njega uzimati ili slijediti drugi, štićenike znanja se pata. I drugi knjiga, nevjerički čupati propise za Allahovu vjeru. Primjera da ništa, samo znači se uzima propis gdje svodome iz Allahove dželle šanu knjige.
I rekli smo između ostaloga da Allah Đelešanu kaže Allahom poslaniku sallallahu alaihi wasallame i tebi ona juha i reke mi rabiki slijedi i pokori se ono što ti tvoj gospodar objavljuje, a ovo znači također obaveza i za nas ili nije, obaveza i za nas. Ono što se obavezuje i poslaniku sa sve naređuje njemu, važi za nas, važi za nas. Između ostalog kaže Allah Đelešanu, hada kitabun mubarakun fattabi'uhu. I kaže, ovaj knjiga, ovaj Kur'an, je kaže mubarek pun bereketa. Fattabi'uhu. I kaže, slijedite ga i uzimajte propise iz Allahove Đelešanu knjige. I zatim kaže Allah Đelešanu, men hada sirati mustaqima fattabi'uhu. Kaže, i ovo je moj pravi put, fattabi'uhu, i vi ga slijedite, odnosno, kažu islamski učenjaci, kada se navode ovakvi dokazi, kaže, ovo sve nam dolazi, šta, da je obaveza muslimanu da po pitanju uzimanja propisa ili govora halalu, haramu, se vraća prvo na šta? Na Allahu knjigu. Na Allahu, Đelešanu knjigu. Zatim kaže na sunet Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam, kaže Allah Đelešanu, ma kane li mu'mini, wala mu'minetim, idha qada Allahu wa rasuluhu amr. Kaže, nema pravo, niti musliman, niti muslimanka. U onome što Allah Đelešanu i njegov poslanik odrede, en je kuna lehum, el hijaratu min emrihim. Da kaže, oni imaju pravo izbora na ono što Allah Đelešanu i njegov poslanik što Allah predstavlja. Nema pravo. Što ti Allah Đelešanu u Kur'anu naredio ili zabranio? Što ti Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem u sunnetu naredio ili zabranio? Ti moraš tako da postupiš. Nemaš kut. Zašto? Zato što kaže Allah će reći nakon toga kad navede ovaj ajet. وَمَنْ يَعْصِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ ضَلَّ ضَلَالًا مُبِينًا. Ako kaže bude prkosnik, neposlušan Allahovim naredbama i poslanikovim naredbama, šta kaže? فَقَدْ ضَلَّ ضَلَالًا مُبِينًا. Ta je u jasnoj i očitoj zabludi makar hafiz Allahovi ti je bio. Makar hafiz sunnet Allahom poslanika sallallahu alaihi wa sallam je bio. Samo ako bude odstupio od onoga što mu Allah naređuje ili zabranjuje, ili odstupio od onoga što mu Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam naređuje ili zabranjuje. Jer garancija nam dolazi od koga Allah azza wa jalla kaže faqad dalla dalalan mubina, ta je u očitoj i jasnoj zabludi. I zatim dolazi nam dokaz da ima kaže već tebi abare se bili mu'mini. Tako dolazi jednom hadajka kaže i koji kaže slijede put mimo onoga kojeg slijede mu'mini, vjernici. Mimo onoga kojeg slijede vjernici. Ovo je dokaz, znači, između ostalog na brzinu, po pitanju dokaza da se uzme iz Kur'ana i Sunneta i el-iđma'a. O kijasu ćemo malo sad kasnije, prije nego što idemo na to. Mi smo prošli puta, sjećate se, naveli, čini mi se, dva rivajeta. Jedan od haditha koji bilježi imam Buhari u svome sahihu na nekoliko mjesta. Pa sam malo prokomentarisali, ali samo ću mi sada na brzinu da spomenemo. Kako nije dozvoljeno se odupirati naredbama Allaha Đelešanuhu i njegova poslanika, pa makar se radilo o najboljim ashabima. Najčastijim ashabima. Pa smo rekli između ostaloga, kada je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio u smrtnoj bolesti. Ovaj rivajet bilježi imam Buhari da iša radi Allahu anha. Rekao je Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam, nije mogao da izađe da obavi namaz. On je bio imam. Gdje je stanovao Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam? Izvan džamije ili u džamiji? U džamiji je stanovao Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam. Zato, braćo moja draga, bio sam u Egiptu, bio sam i u Jordanu između ostaloga. Vjerujte mi, 90% imama koji su imami u džamijama stanuju u džamiji. Ili 80%, ako možete procentno da kaže. Neki koji nisu oženjeni pa se tu imame, neki koji su čak oni u Jordanu, svaka džamija ima stanku. Imam je tu na raspolaganju 24 sata. Ne treba da ga tražiš telefonima, da iđeš tamo, hajde efendija, budi se i tako dalje, zakasne si na saba. Ja! On je prvi taj koji je tu, koji ti otvara vrat. Ode kod nas moraš budi, to će dođe na saba. Neće, pa dođe. Lajk. Među ostalo, pa je rekao Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam, murru eba bekri yusalli lin nasi. Kaže, naredite, kaže mu Bekru, na klanja, kaže ljudima. Ovo je prvi puta da Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam ne može da dođe na namaz.
Zamislite kada je to bolest, on stani je u džami, ne može da izađe da ljudima kanja. Jer teška bolest nije teška bolest. Teška bolest. Zato onaj koji je bolestan, neka odmah sebe stavi u situaciju, bolji od tebe je bio bolestan. I bolji od tebe je bio bolestan. Najbolji rob je bio bolestan, toliko da nije mogao da dođe nekoliko metara da uđe ljudima da kanja. Pa je. Pa je rekao, mogu Eba Bekri, usali mi nas, kaže, pa naredite, kaže Ebu Bekru, da klanja ljudima. A Aisha radijallahu anha, čerka Ebu Bekra, njegova žena, Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam, kaže njemu. Kaže Ebu Bekra, ako bude sklanjao, kaže na tvojom mjestu. Ljudi, kaže, neće moći čuti njegov glas. On je čovjek koji plače. Plače u namazu. Pa kaže, pa mor Omer, je usali mi nas. Pa kaže, zašto ne bi, ili naredi Omeru, da Omer kaže klanja ljudima. Nije poslušao. Pa je Aisha otišla do Hafse. A Hafsa je čerka Omerova, a žena Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Obrate pažnju na ove momente. Pa je rekla, idi reci Allahu poslaniku tako, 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 isto ono što je ona rekla. I otišla Allahu poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i to mu rekla. Pa je se Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem šta? Naljutio. Naljutio. I rekao, le entunne sawahibu Yusuf. Kaže, vi ste poput oni sa kojima je Jusuf a.s. bio iskušan. Murru, Eba Bekrin Josali lin nasi. Ovdje ulazi lin nasi. I kaže, zato naredite, kaže mu Bekru, neka klanja ljudima. Ovdje je bitno, braćo moj, obratiti pažnju. Ovo su časni ashabi Allahu poslanika, zovem njegove žene. A opet pogledajte kako je okarakterisao kada su se suprotstavili njegove naredi. Pogledajte kako je karakterisao, kaže među ostalo, entunne savahibu Jusuf. Le entunne savahibu Jusuf. Vi ste kaže, poput oni, i dolaz ovdje tekid, mi smo o tom govorili što znaš tekid, sigurno i sigurno poput oni sa kojima Jusuf, ali i sallatu wasalam, bio iskušan. Ega. I nadali smo, između ostalog, sjećak rivaje, koji bilježi Khatib al-Baghdadi sa vjerodostim lancem prenosilaca, da je došao Urwa ibn Zubayr, Abdullah ibn Abbas, ali biću Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam, i ovo je bilo nakon smrti Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam, i između ostalog rekao, ti ljudi odvodiš u zabludu. Jer kaže, nema umre u ovih 10 dana, 10 dana Zulhidžeta nema umre, samo hađ. Nema hađa sa umrom, ako je rekao Urwa. I kaže, ovo zastupa, kaže Abu Bekr, i ovo zastupa, kaže Umar. Pa je rekao, između ostalog, Abdullah ibn Abbas, ovo će vas sigurno uništiti. Ovo će vas, vi ćete sigurno biti uništeni. I kaže, i Allah će vas dželešanuhu kazniti. U hadisukum, bi hadisi nabiji sallallahu alaihi wa sallam, va teđi uni, bi Ebi Bekri, u Umari, kaže, ja vama govori, hadis Allahova poslanika sallallahu alejhi ve sellem da je on činio umru sa hađom u ovih 10 dana, ali vi dolazite sa praksom Ebu Bekra i govorom Ebu Bekra ili stavom Ebu Bekra i Omer. Allah će vas uništit i Allah će vas šta? Sigurno kazniti. Pa mu kaže Urve, pa ste sada što mu kaže Urve, jeste kaže, ali kaže Ebu Bekr. I Omer su kaže, učeniji su kaže, od tebe usuneto Allahova poslanika sallallahu alejhi ve sellem i ovdje se sada ovaj rivajet zaključuje. Ostalja sa tebe, Hamidi, ovo, opet analogija. Znači, opet prigovor, znači ti dođeš hadisom, on tebi opet prigovori, dođeš hadis, a ja kaže, ali ti ne razumiješ taj hadis, nema učenja je koji bolje od tebe razumiju. Otišao je jednako za razgovaru s jednim čelnikom, u zajednici, pa kaže, između ostaloga, da je kaže dokaz, kaže, imamo mi dokaz. Ma mi kad učenjake, kad toliko učenjaka da nema ikad dokaze. Ima i neko dokaz, ali svi dokaze su sve ko slabi hadisi po tom pitanju. Ima li dokaz, a svi su hadise po slabi. Ili, ako ima dokaz, jeste hadis ahad, a na drugoj strani su komutovati. On ga ne ovne. Kako ti? Šta ćeš, ako kako ćeš, da li ćeš postupati ako imaš mutovatir, a imaš samo hadis ahad, po čemu radiš, kaže po mutovatiru? Po ovoj meseli, radite po hadisu ahad, odbacite mutovatir. Ne isti. Danas, inša Allahu ta'ala, idemo dalje. Bilježi Ibn Huzejme, u svome djelu zove se Kitabu Tauhid, u 2 toma se štampa, knjiga Tauhida. Mnogi su neprijatelji
Tevhida. Rekli za ovu knjigu rađa Kitabu Širki. Knjiga kaže Širka, ne knjiga Tevhida. Zašto? Zato što Ibn Huzejme, braćo moja draga, kroz ovu knjigu nam objašnjava svojstva Allaha Dželešanuhu i njegova imena i ahidu na koje je bio Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem i ashabi i najbolje generacije. Ne. Navodi on u svome ovome djelu i navodi ovaj rivajet također imamo Ahmedu sunne musnedu i navodi ga također Nabi Asim u svome djelu kitabu sunne. Ovaj rivajet dolazi preko Mu'ad ibn Mu'aza, a on ga navodi od Hamad ibn Selme. Hamad ibn Selme od Thabit al-Banani, a Thabit al-Banani od Enesa radijallahu anhu. Kaže Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam, ovaj rivajet je dosta. Kaže proučio je, kaže, riječi Allaha jalla šanu, falemma tajalla rabbuhu li džebelin, dja'alehu dekka. I kaže, kada se, kaže, njegov gospodar Musa alaihi salatu wa salam, ukazao, kaže, brdu, dja'alehu dekka, pretvorio ga je, kaže, upra. Obratite pažnju, malo ćemo komentarisati to. Pa je kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve selleme kad je citirao ovo, uradio sa ovim prstom ovako. Odnosno kaže da se je ukazao samo Allah Dželešanu brdo volikačku. Vidite ovo, frta što kaže narod nokta. Malo prsta. Pa je kaže učinio brdo da se strovalio. U prah pretvorilo. To je slušao između ostaloga, bio je prisutan Humej, Povi, poznati tabi'in, koji bilježi hadise od Enesa radijallahu anhu, ali ima spor kod islamskih učenjaka, da li ona ima tu derisala ili nema. Onaj poznata rasprava po tom pitanju, nije nam sada tu tematika, jer je između Enesa i njega onaj Thabit al-Banani. Pa rekao onaj Humej, kaže, da, ostavi to, kaže. Kaže, ti sam hoće da sam tu ospakar, ostavi to, nemojte mi govoriti. U rivajetu imama Ahmeda kaže pa ga je onaj Thabit al-Banani pa baradahu, kaže udario ga je u prsa žestokim udarcem. I rekao mu, ja ti dolazim sa hadisom Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam, a ti meni kažeš, ostavi to ili hoće samo to da o tome govoriš, tako dalje. Toliko su bili kategorični. Kad sam već kod ovoga ajeta, da ga malo pokomentarišemo, jedan vjednak za akidetsku meselu. Musa alejhi selam kad je otišao vraće na brdo Tur, tražio je da vidi koga? Koga? Allah azza wa jalla. Pa mu je Allah Jelešanu rekao men tarani. Rabbi arini anzur ilayk. Kaže gospodar moj, daj da te vidi. وكلم الله موسى تكليما وكلم الله موسى تكليما اي كاجا الله يسا موسى سيغور رزوارا او سكون اسكريت رزور سوودي فج الله جل شان موسى عليه الصلاه والسلام ها اذا جوت اي موسى تراجو ربي ارني انظر اليك господару дай да те погледам да видим да те да те види قام يرك الله جل شان لن تراني او ما تشتت لن значи никад не можеш видеть. Len znači nikad ne može se nešto ostvariti. U arapskom jeziku kaže se onaj, ovaj len kad uđe, nikad ne može se dogoditi. Pa su rekli Mu'tezile, šta? Nikad se kaže Allah Dželešanu neće vidjeti, niti na dunjaluku, niti na ahiretu. Mu'tezile zastupaju, ovaj sad pa kažu iz ostalog, ova Zamahšari, kada govori su me tresilo, obrađuje dobro, jer on Zamahšari poznati jezičar, a kaže ova len, kada kad uđe, to znači nikad, nikad za nikad. Ali kaže Allah da je sad na drugom mjestu o onima koji su na sudnjem danu i koji će ući u džennet. Kaže u džuhu ljevume idi naopira ila robbiha naopira. Kaže toga dana bit će lica naopira, znači braću, znate kad nešto instan jedna čeka da nešto vidi, jedna čeka da nešto vidi. Kad će, gdje će, jel tako? Kaže gledajući u lice svoga ili gledajući u svoga gospodara. Najveća nagrada stanovnicima dženneta kako dolazi će biti gledani gdje? U lice svoga gospodara. Hadis sama dokaz tome jeste gdje kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve selleme, gledajući u puni mjesec kaže ashabima, vi ćete sigurno da vidite, kaže, svoga gospodara kao što gledate sad, kaže, ovaj mjesec u njegovoj punoći. Sigurno.
Druga stvar, kad islamski učenjaci kažu da slažemo se ehli sunne, i ovo je govor Ešarija između ostalog, kažu, tačno kaže, neće se vidjeti Allah Želešan nikada na dunjaluku. Ali ovo važi samo za šta? Za dunjaluk. Jer zakoni dunjaluka nisu kao zakoni na ahiret. Kako kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem, isti kaže biti proživljeni, bosi, goli i neobrezani. A danas musliman je obrezan i nije obrezan, obrezan. Na sudnjem danu neobrezan. Na dunjalku hodaš u odjeći, ti se da budeš da dođeš na sudnjem danu go. Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže da će na sudnjem danu biti ljudi proživljeni u visini Adema. Kaže koliko? 60 lakata u visinu. Jer 60 lakata danas čovjek nije. Zašto? Zato što ahiretski zakoni nisu kao dunjalučki. U lentaranu odnosi se na dunjalu. Zašto? Zato što kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem, prije ćemo sa ajetom doći. La tudrikhu al-absar, kaže Allah dželle šan. Ma huwa yudriku al-absar. Kaže, pogledi, množina dolazi. Al-absar. Kaže, do njega doprijeti ne mogu. Wa huwa yudriku al-absar, a on do pogleda doprije. Njegova stvorenja nikad ne mogu svojim pogledom da dođe do njega, do Allaha azze wa dželle. A može li gospodar nebesa zemlja do svojih stvorenja dođe sa svojim pogledom? Može. Allah ti kaže, nikad ga nećeš vidjeti na dunjaluku. Nikad. Sad, sigurno nećeš nikad. Sad pogledajte, kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu koji bilježe Muslim i ostali, kaže, između ostalo, hijabuhu nurun, rivajet hijabuhu narun. Kaže, njegov hijab, prekrivač, jeste, kaže, svjetlost, odnosno vatra. Kako dolazi rivajetima. I kaže, kada bi se taj prekrivač, onaj, kada bi sklonio Allah dželešanu taj prekrivač, sve što dopire pogledi bilo šta, spaljeno. Uništeno. Ovo je rivajet. A dokaz drugi nama jeste, da Allah dželešanu kad se ukazao ovo nikačko, kako navodi se rivajetima, jeste se brdo u prah pretvorilo. Sad pasite, obratite pažnju. Pojavili se džemije, džemije, obratite pažnju, maturidije i sufije i ostali kažu, Allah je svuda oko nas. Allah je šta? Svuda oko nas. Ako bi Allah dželešanu bio svuda oko nas, zemlja bi otišla u paramparča. Jer se je prdo pretvorilo u prah samo kada se Allah dželešanu u njemu otkrio ovo nikačko. A da ostane živ djele, da ostane živ čovjek, da ostane živo drvo, ako Allah dželešanu svuda oko nas postoji, ima da paramparča dođe sve živo. Ne toliko je njemu da bude tu, a da sve ostane na svome mjestu. Pogledaj, ovo govori Ibn Huzejme, kada govorimo o rivajetu tamo u svome djelu, govori ovo i spominje ovo. Kaže, ako bi Allah dželešanu zaista onaj ukazao se i bio svuda okrenut, kaže, sve bi nestalo, sve bi otišao u prah. Sve bi ništa bilo. I među, barek Allah, fi. Ovo je znači mesela opasna koja se proširila među svijetom, pa malo smo je, onaj, pojasnije. Dobro. Bilježi imamo Tirmidhi. I bilježi ovaj rivajet Buharija, ali ne u potpunom obliku, niti imamo Tirmidhi u potpunom obliku. Ali imamo Ahmed, bilježi ga u potpunom obliku. Pa ćemo navesti ovdje izraz koji ima Ahmed u svojem Musnedu navodi, kaže Šuajb ibn Aut nakon ovog rivajeta da je rivajet Hasan al-Ghayri onaj prihvatljiv. Da je bio Muavija i Ibn Abbas zajedno su se našli na hađu. Pa je kaže Muavija kad god bi došao, znači kad su talafili, do svakog čoška Kabe on bi došao do dignuga. Jer se dodirio svaki čoška Kabe. Hađa ja Huseine. Jemenski čoška i? Barak Allah, iđe hađa vlese. Muavija kad bi došao, došao bi do svakog čoška i do dignuga. Pa ga vidio Ibn Abbas i rekao Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme nije tako radio. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme kaže samo dodirio jemenski ćošak. Pa je rekao Muavija, a na Muavija se opet to misli. Kaže, zar kaže da bude kaže neki ćošak Kabe zapostavljen? Jesam razumjeli? Zar možda kaže, zar ima neki ćošak vredniji od drugog ćoška?
I ovdje ovaj rivajet kod mama Buharija se ovdje završava i kod mama Tirmizije se ovdje završava. Sad ti ostaješ u dvomici. Međutim, imam Ahmed ga prenosi potpuno u obliku. Pa mu je rekao Abdullah ibn Abbas, kaže لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ. Odmah mu zbrusio. Kaže, vi imate u Allahom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem najljepši primjer. Ko hoće nek se povede. Pa je vidio Muavija koliko je sati rekao sadah. Istini se kaže neka. Analogija. Nema mjesta kada postoji dokaz iz Kur'ana i Sunneta. Međutim, vidjet ćete kada budemo govorili kako se hoće da ta analogija i taj akijas ili onaj rej ili stav ili mišljenje ispostavlja iznad Allahove knjige ili iznad Sunneta Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I završit ćemo s ovim pa ćemo nastaviti inshallah na našem sljedećem druženju. Bilježi, braćo moja draga, Ibn Hibban u svome djelu Al-Majruhin, Kitabu Al-Majruhin. U trećem tomu tamo, kada govori o biografiji Nu'man ibn Thabit Abu Hanife. Ovo, braćo moja draga insana, zaista zabrini. Zaista zabrini. I mene je zabrini. I islamski učenjaki mnogi drugi zabrini. Da je rekao, i ovo je sa vjerodostojnim lancem prenosilaca. U najmanju ruku Hasan ne silazi ispod toga. Ne silazi ispod toga. I sami hanefijski učenjaci su kasnijski učenjaci ovo priznali. Da je Ebu Hanife između ostaloga rekao. Leu, adarakani Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, le ahadhe bi kathiri min qavli. Kaže da me, kaže, koji je slučaj malo poslanih sallallahu alaihi wa sallam, dođe kao dobro da živi u mojom vremenu sada. Uzeo bi, kaže, mnoga moja govori, mnogi moji stavori. Eha da bi katil mi kauli. Uzeo bi, kaže, mnogi moji govori. I zatim kaže, vahel din, vahel ad dinu illa re'ju al hasen. A kaže, zar nije, kaže, vjera osim lijep, dobar stav. Mišljenje. Mi kažemo, ne, vjera je šta? Dokaz Kur'ana, dokaz Sunneta. Doći, oni su bili ehlu re'ji, kufa, učenjaci kufe su bili ehlu re'ji. Učenjaci stava ili mišljenja. Ovo je, braćo moja draga, velika grupa islamskih učenjaka osudila. Ne dolikuje nikome da kaže da je živ poslanik u mojem vremenu sada, sada bavlja svojim ovim, kaže mnoge moje stavove uzeo. On da uzme tvoj stav. Tvoj govor. Ispada preći ti od njegovog govora. Jok, ja tebi namenja ti tom umetu, jer se dozma njegov govor, a tvoj da se stavlja dole ispod njegovog govora. Ovo je pokušao, onaj, sjećate se, Mohamed Zahid al-Kelseri, Maturidi, al-Khaburi, kad smo govorili, o, onaj, kad je govorio tamo u svome djelu, kad se ga donosi sjetar dva primeta, odgovarajući on Hatiba al-Baghdadiju, pokušao je da to opravda, neki su pokušali čak da iskrive sam sadržaj ovoga rivajeta, ali rijeke su čak iskrivljavali. On je pokušao tako, međutim, El Muallimi je u tankinu i sve žestoko je pobio. Sve ime žestoko pobio. Ne mogu da pobiti, jer do sunnet rivajeta ovoga. Prenesemo se do 8 lanca prenosilac. Ali su pokušali to opravdati. Pa mi ćemo se kasnije vraćati na te stavu. Zato, Ibn Hibban u svom djelu, znači Al-Majruhin, evo ga tu kod nas, kada govori o prenosiocima, znači on je sakupio ovdje sve slabe prenosioce i one koji su napušteni hadite, oni koji su lagali i tako dalje, onaj često spominje koga? Ehlu Re'i, ehlu ashabu Re'i, sahibu Re'i, onaj koji je bio, kaže šta, dao prednost mišljenju, odnosno bazirao se na njega. I još stavno informacija vama, o njoj ćemo govoriti u našim druženjima, dvije medrese su se pojavile u istoriji islama. I ovo je govor, braćo moja draga, koji su učili u svim knjigama, evo uči na fakultetu na Azhar, evo učili muftija, i svi su učili i Reis Ulema, ovaj sadašnji, na prvoj godini Azhar, kad si bio tamo na šarijatu, uči se ovo, zove se predmet, Tarihu Tešre, istorija zakonodavstva u islamu, i tamo se kaže, bile su dvije medrese. Medrese tul hadithi koja je bila u Hijazu, Mekka, Medina, o medrese tul Re'i koja je bila u Kufi. Učenjaci Kufe su se bazirali našta na rej, na stavu, ovi su se bazirali našta na hadis. O tome ćemo mi u našim družinima, inša Allah, da govorimo. Ako mu kao li hada vas stavu, firu Allah, vi, va rekom, ako ima neko da pita nešto. Tamam, za sutra, inša Allah.